Uvaženi gledaoci, pratite Topa Plus. Ja sam Nataša Jovović, a ovo su Vijesti dana. Vršilac dužnosti predsjednika Demokratske partije socijalista Danijel Živković rekao je da nisu ispunjeni svi uslovi sporazuma, zbog čega DPS ne može učestvovati u održavanju popisa stanovništva. Premijer Milojko Spajić predložit će odlaganje popisa na 3 ili 4 dana. Ako ne pristanu, popis počinje s jutra. Šef poručuje kako državu neće dati bez muke velike, piše početkom oktobra 2020. godine Petar Lazović Radoju Zviceru u novoj Skype prepisci. Predsjedniku Atlas grupe Dušku Kneževiću treba omogućiti povratak u Crnu Goru, smatra poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović. Sjutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme, tokom dana ponegdje slaba kiša. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević kazao je nakon sastanka sa premijerom Milojkom Spajićem da je protiv odlaganja popisa stanovništva, te da smatra da Demokratska partija socijalista namjerno opstruira i iskorišćava vrijeme za dijalog. DPS je u ovom trenutku vjerovatno najanticrnogorska partija, poručio je Knežević. Jasno je da cijelim procesom upravlja Milo Đukanović i da on opstruira tako što šalje kolegu Živkovića i ostale pregovarače da opstruiraju proces. Ističe Knežević, sastanak u zgradi vlade je organizovan zbog predloga premijera da se popis stanovništva odloži nekoliko dana. Spajić je danas u baru nakon najave DPS-a da će ovaj proces bojkotovati, kazao da čini posljednji ustupak opoziciji te da ne vidi razlog za odlaganje popisa. On će večeras u 19:30 održati vanrednu konferenciju za medije na temu održavanja popisa stanovništva, domaćinstava i stanova. Ja ću danas obaviti razgovor sa predstavnicima partija skupštinske većine. Ja ću predstaviti da to odlaganje, kao što sam rekao, popis može da se održi sutra bez ikakvih problema. Ali u cilju stvarno jedne inkluzivnosti koju Crna Gora nikad nije vidjela i mislim da smo jako blizu tome, poslao bih ponudu DPS-u, odnosno predstavnicima opozicije, da odložimo 3 dana do 3. decembra, 4 dana do 3. decembra i da vidimo da li su namjere dobre ili loše namjere. Evo i zadnji taj ustupak da se kaže kao jedna mjera kompromisa i da se stvarno svi kao društvo okupimo, da taj popis prođe kao jedna tehnička stvar, postoji već je maksimalan nivo kontrole. Vidite, to je neviđen nivo kontrole koji je trenutno u funkciji. A vršilac dužnosti predsjednika Demokratske partije socijalista Danijel Živković ranije danas rekao je da nisu ispunjeni svi uslovi iz sporazuma, zbog čega Demokratska partija socijalista, kako je kazao, ne može učestvovati u održavanju popisa stanovništva. Andrija Nikolić, šef kluba poslanika Demokratske partije socijalista i član predsjedništva DPS-a, poručio je da je direktor uprave za statistiku Miroslav Pejović danas priznao da je sporazum o popisu koji je predsjednik vlade Milojko Spajić potpisao sa opozicijom brutalno prekršen i to upravo od strane Mostata. Možemo konstatovati da nisu ispunjeni svi uslovi iz sporazuma koji definišu održavanje popisa u fer i demokratskim uslovima i da s obzirom na to da nisu ispunjeni ti uslovi, Demokratska partija socijalista u ovako organizovanom popisu ne može učestvovati. Mi smo juče tokom razgovora sa predsjednikom vlade pokušali da saopštimo ono što su naši jasni stavovi i da kažemo ono što od uslova konkretno iz sporazuma nije ispunjeno i insistirali do kraja da se svi oni uslovi oko kojih smo se saglasili da ih treba ispuniti na kraju i dovrše. Poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović, gostujući u emisiji Kluba Plus na našoj televiziji, pozvao je premijera Milojka Spajića da saopšti ko su ti rigidni pojedinci koji vrše pritisak na opoziciju. Ja bih pozvao gospodina Spajića da upravo zbog ljudi iz opozicije saopšti ko su ti rigidni pojedinci, da mi ovdje ne nagađamo i ne pretpostavljamo i da sad oko toga vodimo polemiku. Mnogo bi bilo važno i upravo i zbog ovoga
procesa da on bude krajnje čist i krajnje neupitan. I ono što želim da istaknem je da mi je drago što je parlamentarna većina u odnosu na one koji su organizovali popis 2003. i 2011. je pokazala jednu širinu i jedan, rekao bih, jednu demokratiju mnogo veću od one što je tada prikazana, jer popisi 2003. i 2011. su bili kao što su bili i izbori u organizaciji Demokratske partije socijalista, odnosno bivšeg režima, dakle jedna predstava u kojoj ste imali pritiske, imali ste ucjene, imali ste jednu atmosferu linča i u ovom slučaju to nije tako. Nakon 30. augusta u Crnoj Gori se svi slobodni osjećaju. Poslanik socijaldemokrata Nikola Zirojević, govoreći o popisu stanovništva, saopštio je da postoje dva elementa oko kojih se moraju dogovoriti. Jedan se tiče softvera, a drugi je nedostatak popisivača. To je subjektivni utisak premijera. Dozvolite da je naš utisak drugačiji i ja ga potkrepljam vrlo jasnim argumentima. Dakle, ova priča oko softvera i činjenica da nam nedostaje jedan ozbiljan broj popisivača. Dakle, to su dva elementa oko kojih se moramo dogovoriti. Ja bih rekao da ta priča još uvijek nije završena. Ja očekujem da će biti još razgovora i iskreno se nadam da ćemo doći do tačke da zaista sve ovo može da se odvije u jednoj normalnoj atmosferi i na jedan kvalitetan način. Politika varanja se nastavlja. Njen rodonačelnik premijer Spajić nastavlja da briljira u svojim minijaturama. Saopštio je danas generalni sekretar opozicionog građanskog pokreta Mileta Radovanić. On je to poručio na svom Facebook nalogu povodom toga što je predsjednik vlade Crne Gore Milojko Spajić ranije danas poručio da će predložiti odlaganje popisa na nekoliko dana. Javić utis jutra počinje li juče. Politika varanja se nastavlja, a njen rodonačelnik premijer Spajić nastavlja da briljira u svojim minijaturama. Da ne može da prođe, a da ne pogazi sopstvenu riječ, poručuje Radovanić. Početkom oktobra 2020. godine Petar Lazović poslao je Radoju Zviceru fotografiju Mila Đukanovića. Uz riječi da šef poručuje kako državu neće dati bez muke velike. Sada uhapšeni policajac u porukama objašnjava vođi kavačkog kriminalnog klana da je sa ocem Zoranom na proslavi povodom rođenja unuka tadašnjeg predsjednika Crne Gore. To je činio preko kriptovane Sky aplikacije, a proizilazi iz transkripata koje je crnogorskim istražiteljima dostavila Agencija Evropske unije za sprovođenje zakona. Lomi kralj, veli nećemo je dat bez muke velike, na državu misli. Prepričava mu mlađi Lazović navodnu konverzaciju sa tadašnjim predsjednikom države. Đukanović nije odgovorio na pitanje vijesti o posrednoj komunikaciji sa Zvicerom, niti da li su mu mlađi ili stari Lazović objašnjavali da je Zvicer dobar i da je komita. Vijesti nemaju informaciju da li se to dogodilo. A nekadašnja predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica, koja je optužena za neka od težih krivičnih djela za koja se može izreći zatvor do 8 godina i koja je tokom prvog iskaza indirektno poručila bivšim kolegama da je svjedok mnogih prljavih biografija, provela je u pritvoru onoliko vremena ili čak manje nego neki okrivljeni za krađu ili recimo falsifikovanje isprava, a pokazuje dio analize akcije za socijalnu pravdu o određivanjima pritvora. Medenici se optužnicom specijalnog državnog tužiloštva na teret stavljaju krivična djela za pripadništvo u stvaranju kriminalne organizacije, za što je zapriječena kazna do 8 godina zatvora, 3 djela protiv zakonitog uticaja gdje je zapriječena kazna također do 8 godina zatvora, kao i krivično djelo zloupotreba službenog položaja putem postrekivanja gdje je zapriječena kazna zatvora do 5 godina.
Institut za javno zdravlje saopštio je da su se obratili osnovnom državnom tužiloštvu u Podgorici sa molbom da sprovede sve radnje koje su u njihovoj nadležnosti u vezi sa jučerašnjom objavom na Facebook stranici Alternativa Crna Gora. Na toj stranici je, kako su rekli, objavljeno da je pomoćnica direktora Instituta za javno zdravlje Crne Gore Miljana Pavličić u nedelju u kasnim popodnevnim satima bila u prostorijama instituta i da je zajedno sa radnicima pravne službe uništavala dokumentaciju. Napominju da su u petak 24. novembra promijenili bravu u kancelariji u kojoj se nalazi pravna služba, kao i da se ključ od te kancelarije ne nalazi čak ni u portirnici instituta kako ne bi došlo do neke zloupotrebe. Predsjedniku Atlas grupe Dušku Kneževiću treba omogućiti povratak u Crnu Goru, smatra poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović. Vučurović je u emisiji Kluba Plus kazao da glavni specijalni tužilac Vladimir Novović treba ozbiljno da se pozabavi tim slučajem i krupnim ribama. Samo da ne ulazimo, kao što rekao, u amneziju, nego da ovaj gospodin Novović da se ovako vrati u situaciju od 2016. pa naprijed i da ili procesuira ili makar da vidi postoji li, kako je ono govorio gospodin Katnić, i udaljena sumnja da li Katnić, Stanković i ostale na koje je polako zaboravljeno, da li ima negdje njihove krivice, ja sam siguran da ima u svemu ome što se dešavalo u tužilačkom sistemu i u tome da je taj tužilački sistem bio poluga u rukama Mila Đukanovića, dakle da se time bavi, a ovo što se tiče gospodina Duška Kneževića, on apsolutno, tu se slažem s gospodinom Mandićem i gospodinom Milovićem, njemu treba apsolutno omogućiti povratak u Crnu Goru. Ja mislim da on to želi i da ne bude ovdje hajka neka pokrenuta protiv njega i da ne bude, da se ukine, nije sam pravnik, ali čini mi se da će baratiti dobro tim terminima, da se ukine taj neki osnov za pritvaranje i ostalo, već da čovjek, a mislim da ima mnogo saznanja, da saopšti sve o tome kako je funkcionisao bivši režim koji jeste bio kriminalni, koji jeste bio organizator i svih ovih kriminalnih klanova koje danas gledamo. Poslanik socijaldemokrata Nikola Zirojević saopštio je da bi prije potpisao da koaliciju napravi sa koalicijom za budućnost Crne Gore nego sa građanskim pokretom URA na čelu sa Dritanom Abazovićem. Dotakavši se teme oko incidenta sa Abazovićem na sjednici Skupštine, Zirojević je u emisiji Kluba Plus na našoj televiziji kazao da mu nije žao što se tiče same rasprave i da bi sve isto ponovio. Da mi je nakon što su se kamere ugasile, prijetio da će mi razbiti glavu i zavrnuti šiju, odnosno grkljan. Eto, to je dakle pravo lice bivšeg predsjednika vlade, aktualnog predsjednika građanskog pokreta URA. Veoma je važno da građanke i građani to znaju. Moram reći da me uopšte nije prepao, jer da bi on došao do moje šije ili glave, treba mu još malo više centimetara, tako da u tom smislu potpuno, što bi on rekao, relaksirano čekam da ostvarite svoje prijetnje. Kada govorimo o koalicijonom kapacitetu, URA uopšte ne dolazi u obzir. I evo da vam kažem, možda će biti i ekskluzivno, prije bih birao da koaliciju pravim sa Novom srpskom demokratijom u sve naše ideološke razlike, nego sa građanskim pokretom URA i sa ovom pojavom koja se nalazi na njegovom čelu. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg je izrazio zabrinutost rastućim tenzijama u regionu Zapadnog Balkana, te je potvrdio spremnost alijanse da učini sve kako bi se osigurala bezbjednost u regionu. Ono što vidimo tamo je da tenzije rastu, povećane tenzije i zapaljiva retorika u Bosni i Hercegovini. Vidjeli smo ozbiljne nasilne incidente na Kosovu, uključujući napad na mirovne snage NATO-a. 93 vojnika je povrijeđeno, a neki od njih su zadobili ozbiljne povrede. Vidjeli smo također napad u selu Banjska, izjavio je Stoltenberg u oči sastanka ministara inostranih poslova zemalja članica alijanse. NATO će učiniti sve što je neophodno da održi ili obezbidi stabilnost u regionu, jer je to važno ne samo za Zapadni Balkan, već i za cijelu Evropu, naglašava on.
Izraelski premijer Benjamin Netanjahu izjavio je danas da će Izrael nakon završetka primirja nastaviti ofanzivu na pojas Gaze, koja ima za cilj uništenje palestinske militantne grupe Hamas. Glavni ciljevi su eliminisanje terorističke grupe koja vlada Gazom i vraćanje kući svih talaca otetih 7. oktobra, poručio je Netanjahu u video obraćanju, a prenosi Times of Israel. On je naveo da je prioritet i obezbeđivanje da enklava nikad više ne predstavlja prijetnju po Izrael. Sjutra nas u Crnoj Gori očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana ponegdje slaba kiša u južnim i centralnim predjelima. U jutarnjim satima na sjeveru po kotlinama moguća magla, krajem dana ili tokom noći u većem dijelu zemlje kiša, a uglavnom na jugu intenzivnije padavine. Vjetar umjeren do jak, ponegdje na udare i veoma jak južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od minus 4 do 9, a najviše dnevno od 5 do 17 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Topa Plus. Ostanite i dalje uz program naše televizije i od 20 časova ne propustite emisiju Tamo i natrag. Gost emisije je ekonomski analitičar Mirza Mulešković. Prijetan ostatak večeri.